Narodna skupština usvojila je nacrt zakona o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu Republike Srpske i time ozakonila najavljivani povratak nadležnosti u oblasti pravosuđa. Opozicija je bila suzdržana tokom glasanja i za ovaj, ali i zakon koji djelimično vraća imovinu sa nivoa Bosne i Hercegovine na Republiku Srpsku. Suzdržana je i kada je u pitanju zakon kojim se osniva Agencija za lijekove Republike Srpske. Republika Srpska biraće sudije, tužioce, zalagaće se za vladavinu prava i to sve na zakonit način u skladu sa Dejtonom i Ustavom, koji potvrđuju da je pravosuđe u nadležnosti entiteta. Srpska jeste dala saglasnost za formiranje Visokog sudskog i tužilačkog savjeta BiH, ali ta saglasnost je bila uslovna i praćena zaključcima koji nisu ispunjeni, istakli su poslanici iz kluba SNSD-a. Zbog toga Srpska sada, kažu, ima pravo da povuče saglasnost sa ovog sporazuma i formira svoj VSTS. Ustavni sud BiH je 2006. godine ispravno utvrdio da međuentitetski sporazumi nisu dio Ustava BiH i da sud nije nadležan da vrši kontrolu njihove ustavnosti. Zapravo svi takvi instrumenti smatraju se političkim sporazumima koji ni na koji način ne mijenjaju ustavni niti Dejtonski sporazum. Također se tvrdi, baš kao što su entiteti mogli postići politički dogovor, saglasivši se da određenu funkciju obavlja nivo BiH, tako tu saglasnost mogu i opozvati. Ja sam za, PDP za. I da imamo svoj savjet i ako hoćete da budemo nezavisna republika. Ako to može. Ako ne može. Ako sve ovo radite zbog izbora, zbog predstave. Ako je ovo sve u suštini jedna vaša prevara, onda naravno da smo protiv. Proces vraćanja nadležnosti mora biti pokrenut, poručili su iz SNSD-a. Opoziciji zamjeraju što im u tome nije partner, iako je to, kažu, programski cilj i nekih opozicionih partija. Ja ću vam pročitati program Srpske demokratske stranke koji kaže da Srpska demokratska stranka smatra da se moraju preispitati sve prenesene nadležnosti, prije svega na neustavan način, i da se te nadležnosti trebaju vratiti na nivo Republike Srpske. Lijepo je to što je gospodin Žunić pročitao program Srpske demokratske stranke. Time je potvrdio da mnogi koriste program Srpske demokratske stranke, ali isto tako potvrdio da mnogi u SDS-u ga ne koriste i ne znaju možda šta u njemu stoji. Opoziciji je zasmetalo i to što je predlagač ovog zakonskog rješenja klub poslanika SNSD-a, a ne vlada, iako su je na to obavezali skupštinski zaključci od 10. decembra prošle godine. Ministar pravde Anton Kasipović odgovorio je da time skupštinski zaključci nisu prekršeni. To podrazumijeva da je i vlada Republike Srpske i ministarstvo pravde radilo na draftu ovog zakona. Poslanici koalicije Zajedno za BiH smatraju da prenesene nadležnosti ne mogu biti vraćene jednostrano i da je riječ o, kako kažu, udaru na ustavno-pravni poredak BiH. Ovakva aktivnost sigurno da nije ništa drugo do primjer, možemo slobodno reći, i elemenata ima državnog udara. Voljela bi da se konkretno kaže koji član Ustava Bosne i Hercegovine se krši ovim prijedlogom zakona, nacrtom. Kada bude formiran VSTS Republike Srpske sa sjedištem u Banja Luci, imaće 11 članova. Po 4 će biti birana iz reda sudija i tužilaca, dok će po jednog birati vlada, Narodna skupština i Advokatska komora Srpske. Na čelu VSTS-a bit će predsjednik i 2 potpredsjednika. Savjet će se sastojati od sudskog i tužilačkog odjeljenja.